Nakon koncertne turneje u Tajvanu i Londonu, Amira Medunjanin svoja gostovanja nastavila je u okviru BH koncertne turneje koju je počela zeničkim koncertom u Bosanskom narodnom pozorištu. Zenička publika je nakon dugo vremena imala priliku uživati u istinskim notama sevdaha istaknute BH interpretatorke u okviru međunarodne kulturne manifestacije Zeničko proljeće. Amira Medunjanin se zahvalila Bosanskom narodnom pozorištu na pozivu te istakla da rijetko gostuje u BiH, jer u drugim zemljama želi prikazati ljepšu stranu Bosne i Hercegovine kroz svoj glas i ljepotu sevdaha. Jer nekako od početka samog se trudim tu neku našu priču bosansko-hercegovačku iznijeti vani, malo pokazati ljudima da mi baš nismo tako naopak narod kako nas predstavljaju u svijetu. Tako da je taj nekakav cilj bio pokušati promijeniti na neki način mišljenje ljudi u toj nekoj zapadnoj Europi i u svijetu o nama. I onda kad dobijem priliku da pjevam kući, onda je to baš onako šlag na tortu, baš mi bude merak. Pored Amire Medunjane na sklopu muzičke pratnje bili su Ante Gelo na gitari i Zvonimir Šestak na kontrabasu. Programom Zeničkog proljeća za večeras je u Bosanskom narodnom pozorištu najavljeni koncert Tramba Amadeusa, koji se danas družuje sa mladim Zeničanima, učestvujući u panel diskusiji na temu Neformalno obrazovanje, kultura i zabava mladih, koju je organizovala organizacija Naša djeca. U najavi večerašnjeg nastupa istakao je da mijenja svoj muzički izražaj koji je sve više sklon džezu, u što će se uvjeriti i zenička publika. Pa ja bez ikakve lažne skromnosti mislim da smo mi, moj bend i ja, kao jedna od najjačih koncertnih atrakcija na Balkanu, tako da stvarno ko voli muziku i ko voli virtuoze da sluša kako sviraju, obavezno da dođe. U okviru programa Zeničkog proljeća večeras je promovisana i knjiga pod nazivom Sarajevski dugi put iz 1914. autora Vahidina Preljevića i Klemensa Rutnera, dok je za sutra najavljena predstava What is Europe u produkciji Scene Mesa, te izložba Atlete srca, koja govori o reprezentaciji Bosne i Hercegovine u sljedećoj odbojci. Oba programa bit će održana u Bosanskom narodnom pozorištu.